Izbjeglice i migranti koji se od maja mjeseca kreću iz pravca Srbije prema Hrvatskoj i danas su, posljednjeg dana ove godine, u velikom broju krenuli put svojih konačnih odredišta ka zemljama Europske unije. I po ovom izuzetno hladnom vremenu iz autobusa koji ih dovoze sa graničnog prelaza Preševo, nakon kratkog zadržavanja na željezničkoj stanici u Šidu, ulaze u vozove koji ih vode ka Hrvatskoj i prihvatnom centru u Slavonskom Brodu. Ovdje postoje ekipe koje se trude da im pomognu, ljudi daju sve od sebe. Mi kao medicinski deo ekipe koja radi tu je suočena sa prehladama, sa upalama dišnih puteva, znači puno respiratornih infekcija, puno gastrointestinalnih infekcija zbog neredovnog načina ishrane, zbog uslova, viroza, svega što se dešava kad je dugotrajni put u nepovoljnim uslovima u pitanju. Djecu je najteže gledati kad su bolesni, kad im je hladno i tako dalje. I opet kažem, ovdje se svi trude, baš svi, jer svi smo mi na djecu bolećivi i onda mi svi daju sve od sebe da se toj djeci pomogne koliko god se može. I tokom novogodišnjih praznika izbjeglički talas će biti nastavljen. Sve službe koje su zadužene za brigu o njima bit će aktivne svih 24 časa, uključujući tu i službe za njihovo zbrinjavanje i eventualnu medicinsku pomoć. Prema nekim prognozama u toku novogodišnjih praznika očekuje se da će blizu 10.000 izbjeglica sa željezničke stanice u Šidu otići put Hrvatske i prihvatno tranzicionog centra u Slavonskom Brodu.